Nova zgrada za penzijsko i invalidsko osiguranje u Novom Sadu pokazuje kakav je pristup države kada su u pitanju svi aspekti života i rada građana. Istakla je Darija Kisić-Tepavčević, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Naročita pažnja posvećena je prostorijama za medicinsko veštačenje, koje će u potpunosti biti prilagođene osobama sa invaliditetom i osobama sa različitim poremećajima zdravlja, istakla je Darija Kisić-Tepavčević. Ovo velepno izdanje, na čijem gradilištu se sada nalazimo, je jedno ne toliko simbolično, jer svojom građevinom i svojom savremenošću nikako ne može da bude simbolično, ali na simboličan način pokazuje kakav je pristup kompletne države kada su u pitanju svi aspekti života i rada njenih građana. Imamo jednu od najsavremenijih građevina mi smo skromno rekli u zemlji, ona jeste na ponos pre svega građana Novog Sada, ali bit će na ponos i čitave države. Šta će konkretno omogućiti ova nova zgrada PIO fonda u Novom Sadu? Pa omogućit će pre svega da se brže da se praktično sva ostvarena prava i realizuju. Takođe, omogućit će bolje uslove rada zaposlenih, što će sigurno da doprinese i većoj produktivnosti i smanjenjem redova, u svakom slučaju jedno poboljšanje kvaliteta svih usluga. Prostori gde se sada nalazimo, znači, bit će jedan šalterski prostor, ali ono što je jako bitno i čemu je posebno pridata pažnja jeste, to su prostorije za medicinsko veštačenje, prilagođeno osobama sa invaliditetom, apsolutno prilagođeno sve i u odnosu na stepen invaliditeta, zatim čitav niz soba koje su isključivo prilagođene različitim poremećajima zdravlja, odnosno osobama sa različitim poremećajima zdravlja, sve u cilju što veće komfora prilikom dolaska za ostvarivanje prava. Mi smo izuzetno ponosni što živimo u vremenu i kada ćemo imati priliku da vrlo brzo budemo na otvaranju ove zgrade. Pored korone i svih izazova sa kojima se suočava celo društvo, vredni neimari i svi koji rade na ovom projektu nisu stali. Kako kaže Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada, ovo će biti najlepša zgrada PIO fonda u Srbiji. U njoj će biti obezbeđeni najbolji uslovi za sve korisnike, od osoba koje treba medicinski da budu pregledane, do onih koji podnose zahteve za starosnu ili invalidsku penziju, dodao je Vučević. Ovo je po vrednosti sigurno u prvi pet investicija u gradu, gotovo 600 miliona dinara. Pre nešto više od godinu danas smo obišli gradilište kada je bilo u relativnim brojima, u procentima, svega 3% izgrađeno, a danas smo na 95% završenog objekta. I pored korone i pored svih izazova sa kojima se suočava i država i celo društvo, u ovom periodu koji je iza nas, a nažalost očigledno i ovom što dolazi, vredni neimari i PIO fond, ministarstvo, svi koji su nosioci ovog projekta, nisu stali i fantastično napreduje. Ja očekujem da krajem septembra ili početkom oktobra mi dobijemo ovde najlepšu zgradu PIO fonda penzijsko-invalidskog osiguranja, fond penzijsko-invalidskog osiguranja u cijeloj Srbiji. I vjerojatno će to sad svi isticati, ali zaista najbolje uslove i za ljude koji treba da budu medicinski pregledani, ljude koji ovde podnose zahteve za starosnu ili invalidsku penziju ili rešavanje svih onih prava koje proističu iz tog oblika socijalne politike ili socijalne zaštite, kako god želite to da nazove. Zamenik direktora Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje PIO fond Relja Ognjenović istakao je da je u sve probleme podzemne vode i strukturu zemlje realizacija ovog projekta ipak uspešna.